Srbije će u buduće dobijati još stručnije i školovanije kadrove u Ministarstvu unutrašnjih poslova, zahvaljujući ugovoru o nastavno-obrazovnoj i poslovno-tehničkoj saradnji između Megatrend univerziteta i Nezavisnog sindikata policije. Rektor najstarijeg privatnog univerziteta u našoj zemlji, Mića Jovanović, kaže da ta institucija, pružanjem povoljnijeg načina studiranja, želi da pruži podršku da na najodgovornijim mestima u MUP-u budu najkompetentniji ljudi, ali i da im finansijski olakša dalje usavršavanje i napredovanje u karijeri koji može omogućiti i veće penzije. Studiranje na Megatrendu po povoljnijim uslovima za članove Nezavisnog sindikata policije nije novost, ali jeste za članove njihovih porodica. Na današnje uslove dati ovako bitan popust od 50% i plus u toliki broj rata, to je veoma impresivno i veoma sam vam zahvalan u ime svakog člana i u ime svih naših porodica što ste nam omogućili da se i naše porodice, pored kolega, danas edukuju i na jedan veoma povoljan način steknu svoje obrazovanje. Zahvaljujući prethodnoj saradnji Megatrenda i Nezavisnog sindikata policije, koja je trajala do pre 4 godine, taj univerzitet je pohađalo po povoljnijim uslovima oko 500 pripadnika MUP-a. Izlazili smo im u susret kada je vreme za nastavu, konsultacije, polaganje ispita bilo u pitanju, shvatujući kakvu vrstu posla odgovornog rada i da ne mogu da budu ovde stalno prisutni. S druge strane, odgovor Nezavisnog sindikata policije bio je takav da smo imali jedan zaista veliki broj studenata koji su marljivo učili, studirali, niko im nije gledao kroz prste. Osim što se ovoga puta saradnja odnosi i na članove porodica pripadnika Nezavisnog sindikata policije, ona je ovoga puta potpisana na neodređeno vreme. Odnosi se na sva 3 nivoa studija, osnovne, master i doktorske studije. Ono što je za nas kao policajce veoma interesantno, imati smer bezbednosti, gdje su naše kolege primenili stečeno znanje i pokazali su se veoma uspešni danas. Jako nam je potrebno, znači, to u ekonomiji, u pravima, čime se policija prvenstveno bavi, plus onaj širok spektar što ste dali za sve naše kolege i članove porodica, znači da možemo da se edukuju i u nekom širem spektru. Nezavisni sindikat policije jedan je od reprezentativnih sindikata u MUP-u, broj oko 22.000 članova i u julu će proslaviti 27. rođendan.